بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala dragom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Salavat, selam, mir i spas pečatu svih poslanika Muhammedu, časnoj plementoj porodci, vrlima, zhavima. Gospodaru naš, u istinu, ništa na ovome dunjalučkome svijetu i našem putovanju na ovome svijetu nije lahko, sem onoga što ti ne učiniš lahkim. Pa te, gospodaru, molimo najvećim imenom tvojim, olakšaj nam samo ono što će nas uvesti u tvoj džennet. Draga braćo i sestre, evo opet se nastavljamo družiti sa hadisima imama Buharije, hadisima koje imam Buharija zabilježio u svojoj hadijskoj zbirci, kojima je počastio umet, prenijevši nasljeđe Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ono što stalno podsjećamo sebe jeste da je Buharina hadijska zbirka prožeta posebnom formom duhovnosti. Duhovnost koju mi možemo, hvala Allahu, sada imati u svojim kućama. Nema hadisa u Buharinoj zbirci, a da imam Buharija nije klanjao dva rekata nakon što bi ga studiozno proučio, nakon što bi analizirao sve prenosioce, analizirao sami tekst hadisa. Zatim bi imam Buharija klanjao dva rekata i tek nakon toga bi hadis stavio u svoju hadisku zbirku. Kada smo družili se sa knjigom o imanu, jedan hadis je posebno upečatljiv koji, hvala Allahu dželešanuhu, mi primjenjujemo u svome životu u smislu da se udaljavamo od tih osobina. U knjizi o imanu imam Buharija kaže da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kazao, kako prenosi Ebu Hureyre, ajetul munafiki thalas, tri su karakteristike munafika, licemjera. Pa kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, idha haddatha kadaba, kada govori on laže. Wa idha wa'ada akhlafa, kada nešto obeća on iznevjeri. Wa idha tumina khana, a kada mu se nešto povjeri da ispuni neka zadaća, on pronevjeri i izda. Ovaj hadis Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem na početku citiram i sebi i vama, da se udaljimo od ovih osobina, da se udaljimo od laži, da se udaljimo od praznih obećanja, da se udaljimo od svakog onoga posla gdje nećemo ispuniti ono što nam je povjereno. Ova druženja sa hadisima imama Buharije, između ostalog, povećala su imansku pismenost. Imate nekada ljude koje Allah počasti možda i da završe vjerske škole, da imaju šerijatsko obrazovanje, da završe možda i visoke škole i fakultete i tako dalje, ali nemaju taj nivo islamske imanske pismenosti da znaju koliko je golema riječ munafik. Kaže uzvišeni gospodar, ela innel munafiqina humul kafirun, zaista su munafici nevjernici. I najgora kategorija, u drugom ajetu kaže gospodar svih svjetova, innel munafiqina fi drkil asfal, licemjeri su na dnu džehennema. A kada smo sami, možemo razvijati iskrenost. Kad nas samo gospodar svih svjetova vidi. Kada smo u nekoj formi možda izolacije, pa i nametnute izolacije. Ono što smo nastojali kroz druženja, evo, godinama, kroz desetine i stotine halki hadisa Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, podići nivo pismenosti da ti nije sve jedno kad ne možeš kazati istinu, a kamoli da ti je sve jedno kada ne dao Bog iz tvojih usta izađe nešto što je neistina. Nekada vidiš čovjeka, ima šerijatsko obrazovanje, ima možda završio vjerske škole, kaže laž i ne trepne oko. Šta razbija licemjeri? Razbijaju djela koja uradiš u kojima te vidi samo Allah. A ovaj hadis Božijeg poslanika nas upozorava koje osobine vjernik mora ostaviti da ne bi upao u licemjerstvo. I zbog toga kazali smo, ova posebna duhovnost imama Buharije, maksimalno zalagao se, istraživao, vršio analizu hadisa, a onda stane pred Allaha dželešanu, uklanja dva rekata i Allah dadne bereket. Hiljadama kilometara, stotinama, hiljadama kilometara daleko od mjesta gdje on ukopan,
čitaju se hadisi koje je on zabilježio. Hadisi Resulullaha, Božijeg poslanika koje je on zabilježio. I zbog toga uvijek neka nam je na umu. La ya'manun nifato illa munafiq. Kaže ulema, bezbjedan, misli da je bezbjedan, od licemjerstva samo onaj koji je licemjer. A neće se bojati licemjerstva doli onaj koji istinski vjernik i vjernica. Zamolio bih vas, kao što smo tu i uvičajili, da se i danas, ako Bog da, sjetimo imama Buharije Fatihom, dovom, da mu se gospodar smiluje i da nas počasti da mi budemo i na ovom je svijetu i na budućem svijetu društvu velikana. Ridain lillahi l-fatiha. Za danas sam odabrao hadis Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je imam Buharija zabilježio na 7 mjesta u svojoj hadiskoj zbirci. Na 7 mjesta on citira ove riječi Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, citira u knjizi o znanju, o knjizi o zekijatu, jer je vezano za imetak također. Citira ovaj hadis u Fada'ilul Kur'an, u dijelu svoje hadijske zbirke gdje govori o vrijednosti časnog Kur'ana. Citira ovaj hadis u Ahkamu, u propisima. Citira ovaj hadis u knjizi u kojoj govori Al-i'tisamu bil kitabi wa sunne, držati se Kur'ana i sunneta, Božije objave i stila života Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i citira ovaj hadis u knjizi o teuhidu, vjeri u jednoga gospodara. Toliko je značajan hadis da je ušao u sve ove knjige. A onda je zanimljivo da u 7 poglavlja različiti imam Buharija ovaj hadis razmišlja. Dakle, na 7 mjesta u 5 poglavlja, u 6 poglavlja. Prvo poglavlje kaže babu lihtibati fil ilmi wal hikme. Kaže poglavlje priželjkivanje znanja i mudrosti. Kao da nam imam Buharija ovim naslovom kaže, ako si vjernik, ako si vjernica, šta želiš? Da imaš znanje. Znanje o Allahu, znanje o njegovoj vjeri, znanje o stvorenjima, znanje o kosmosu, da možeš biti koristan, da možeš zarađivati za svoj život, da mogu ljudi gledati u tebe i kazati od ovog čovjeka, od ovog insana ima dobro. Znači, poglavlje priželjkivanje znanja i mudrosti. Drugo, babu infakul mali fi haqihi, poglavlje trošenje imetka u ono u šta priliči da se potroši ili za što bi se trebalo imetak potrošiti. Sada se govori o pokušaju da se naša ekonomija sačuva i tu će značajno biti da se fokusiramo na podršku ljudima koji proizvode hranu, proizvode domaće proizvode. Kupujmo domaće, ova organizacija koja se bavi naša, kaže ako bi u tom pravcu išli, ojačat ćemo i tu će vrlo bitno biti da budemo svjesni. Gledajte, imam Buharija naslov, poglavlje, trošenje novca u ono što je dobro, ono što je istina, ono što je potrebno. I tu je vrlo zanimljivo. Kaže se da će se, nedavno sam čuo, paket tih mjera ekonomskih bit, kaže milijardu konvertibilnih maraka će se odvojiti za podršku privredi. Gledam izvještaj porezne, 1,8 milijardi samo u federaciji je uplaćeno kladioncama koje su prve gledale, među prvim gledali da otpusti radnike. Da ne govorim što je to samo po sebi. 1,8 milijardi. Zato ovaj hadis koji ćemo citirati je u poglavlje trošenje novca za ono što je potrebno. Također, babu irtibati sahibil Kur'an, poglavlje priželjkivanje da budeš hafiz Kur'ana, da budeš poput onoga koji je Kur'an naučio. Pa zatim ide, još jednom se spominje u ovom poglavlju isti hadis, a onda ide poglavlje babu eđru men qadabil hikme, poglavlje nagrada onome, sve isti hadis, ko bude sudio po mudrosti, po onome što je ispravno. 6. poglavlje babu ma ja'a fi ijtihadil qudati bima anzal Allah, poglavlje nastojanje sudije ili onoga ko treba da nešto odluči, da sudi prema onome što je Allah dželešanuhu objavio. Isti hadis. I posljednje poglavlje babu qawli an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam rajulun ataahu Allah, kaže imam Buharija, poglavlje riječi vjerovjesnika sallallahu alayhi wa sallam, čovjek kojem je Allah dao. Koji je ovo hadis? To je hadis koji započinje sa riječima la hasede, ne smiješ zavidjeti, ili ne bi se trebalo zavidjeti, ili
kao vjernik, kao vjernica, u tvojoj percepciji života nikada nećeš zavidjeti. Illa fisnetin, osim u dvoje. Dakle, u svim ovim poglavljima i pitanje priželjkivanja da sudiš po znanju i mudrosti i trošenju imetka u onome što je dobro i odnos prema Kur'anu, učiti što više časne objave i prema onome ko sudi prema mudrosti, u svim tim poglavljima citira se ovaj hadis. Hadis gdje Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: nema zavisti osim u dvoje. I onda tu imaju malo varijacije. Nekada Rasulullah kaže na jedan način, nekada na drugi. Mi ćemo samo uzeti šta je suština toga. Citirat ćemo hadis, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: nema zavisti. Draga braćo i sestre, što je Iblis izašao iz dženeta? Što je Iblis odvio da učini Ademu seđdu? Mi kažemo kibur, oholost. Dobro, ali šta ga je navelo da bude ohol? Šta je bio motiv da on gleda Adema i njegovu hanumu, Hazreti Havu, očima uzdizanja, srcem koje se uzdiže iz njih? Zato što im je zavidio. Zato što je bio zavidnik. I gledajte, toliko je zavist opasna bolest da među zadnjim ajetima časnog Kur'ana, kada učite Kur'an, redom je wa min sharri hasidin idha hasad, od zla zavidnika kada zavidi. U tom trenutku on ne da prestaje biti vjernik, to je između njega i Allah dželešanu, nego on izlazi iz sureta, iz forme, iz načina kako vjernik gleda stvari. I nanosi štetu prvo sebi, pa onda drugima. Nanosi štetu svome dunjaluku i svome ahiretu. Toliko je ova osobina opasna, jer vidite na 7 mjesta, u 6 knjiga Buharije, u 7 poglavlja, nema, ne bi trebao zavidjeti. Jer kaže ulema, kullu l'adavati kad jurđa deva'uha, sva neprijateljstva, animoziteti se možda mogu zaliječiti. Illa adavate men adake an hasedi, osim zavisti onoga, osim neprijateljstva onoga ko ti je neprijatelj i zavisti. Kaže ulema, i tu je posebno bitno, koji, evo, Allah nas je počastio, pa mi klanjamo namaz, pa držimo do vjere, pa naša srca je i u krizama stabilno. Nema mjesta, kaže se prema predajama, da Iblis nije na tim mjestima učinio seždu Allahu dželešanu. A kada mu je naređeno da se nakloni Ademu i njegovu naklon poštovanja ili sežda poštovanja, on je odbio Allahovu naredbu. Pazite, šta ga je uzdiglo? Uzdiglo ga je to što se uzoholio, ali je osnova to što je zavidio. Također, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu: la hasada illa fisnatayn illa ala isnatayn, dva su rivajeta, nema zavisti osim u dvoje, ili nema zavisti osim na dvoje, u smislu dva stanja, dvoje što se može čovjeku desiti na ovom svijetu. Treba zavidjeti, ne zavidjeti u negativnom smislu, odmah da razlučimo, postoji pozitivna zavisti, nju ne zovemo čak zavisti, nego kažemo pozitivno priželjkivanje. Dakle, sve ono gdje i ti možeš imati isto što ima tvoj brat ili sestra. Brat ili sestra ima lijep posao, i ti sebi priželjkuješ lijep posao. Ima skladan bračni život, i ti sebi. Ali pogledajte, do prije 2, 3, 4 sedmice, malo ko je zavidio onome ko je u stanju zdravlja. Malo ko je zavidio onome koji je u stanju bezbjednosti. A danas naša percepcija se promijenila. Danas zavidimo onima koji su u stanju zdravlja. Posebno to činim. Ranije smo zavidjeli njima kada mi se razbolimo. A sada šta se dešava? Sada mi kažemo, joj, blago onome ko je zdrav. Jer mi sada ne znamo jesmo li zdravi ili nismo zdravi. I zato, razmišljanjem o Allahovim blagodatima, ti kažeš, dobro, na čemu da zavidim? Kaže Rasulullah, samo na dvoje. Kaže, ređulun može zavidjeti osobi atahullahu malen, koju je Allah dao materijalna dobra. Ona mogu biti i novac, može biti bilo šta drugo. Fesallatahu ala helaketihi fil haq. Pa on tu što mi Allah dao materijalno, troši za ono što je dobro, za ono što je istina, za ono što je korist ljudima. Dakle, tvoj osobi možeš, nemoj zavidjeti vladaru, Allah će ga pitati za jedno, za svakoga komu je bio u vlasti. Nemoj zavidjeti imućnom, Allah će ga pitati i mene i njega i svakoga od nas, za svaku marku koju smo zaradili. Kako da mu zavidim? Kaže Rasulullah, nemoj zavidjeti, ne bi trebao zavidjeti. Osim u dvoje. Kome je Allah dao materijalna dobra? Pa i on troši za ono što je dobro.
Dobro je da izdržava svoju porodicu. Dobro je da pomogne svoje prijatelje. Dobro je da ojača svoju vjeru. Dobro je da u vremenu krize vidi kome je možda teže, pa da se odrekne dijela onoga što njemu treba. A ne da očekuje meni, jer na sudnjem danu oni koji su govorili na dunjalku meni, ništa im neće koristiti. Samo oni koji su na dunjalku govorili daj da odvojim, daj da dadnim, daj da budem nesebičan, on će i na sudnjem danu ići sa onim koji će govoriti moj umet, poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Jer će on govoriti ti je moj umet. A ko je od umeta? Onaj ko nema zavisti. Kaže Resulullah, ne treba zavidjeti osim u dvoje, čovjek kome Allah dadne imetak. Ovdje se kaže mal. Mal je ono, kažu, el malu ma tamiru ilehil kulub. Kaže, imetak su materijalna dobra kojima srca idu. Ono što ti je drago da imaš, drago ti je da imaš nešto od materijalnih dobra. Svako materijalno dobro. Materijalno dobro je, pazite, i znanje koje mi imamo. Nekada ono se ostvaruje kroz neki zanat, kroz nešto što imam. Kome god je Allah dao materijalno dobro i on ga troši na primjeren način. Tom čovjeku ne treba zavidjeti ono negativno, da želimo da njemu ta blagodat ode. Ne, mi mu zavidimo pozitivno, kažemo, priželjkujem sebi, ne zavidim ti na tome, priželjkujem sebi tu blagodat da i ja imam. Kako tebi Allah počastio da imaš materijalne pretpostavke koje odvajaš za ono što je dobro. Odvajaš da jačaš svoj mekteb, da jačaš svijest omladine o Allahu Dželešanu, da jačaš vezivanje srca za Allaha Dželešanu. Jer vrijeme koje živimo će promijeniti sigurno svijet. Jer se instalira strah od onoga što ne vidiš. A jedino što ne vidimo očima svojim na ovome svijetu čega se trebamo bojati je stvoritelj i njegova kazna. Ako nismo učinili ono što od nas traži. A kad se strah uvuče, kaže gospodar, وَيُحَوِّفُونَكَ بِلَّذِينَ مِنْ دُونِ Prepadat ćete. Ovo je, danas je najplodnije tlo da dođe šeitan da se igra sa ljudima. Da im ubacuje srce, boj se ovoga. Zadnjih 10 godina boje se ljudi u Bosni za egzistenciju. Pohrlili po svijetu. Sad ih sakupljaš po svijetu. E sad treba instalirati šta? Sad se više ne boje za egzistenciju. Sad se boje... Hoće li uopće živjeti? Hoće li zadesiti bolest? Hoće li se razboliti? Hoće li umrijeti? A u svakom slučaju ćeš preseliti. Poduzmi sve što možeš da se zaštitiš. Onda se osloni na Allah. Ali u srcu može biti prepao sam se. Može. Nema straha koji je u kontinuitetu. Prepasti to ne biram. Prepadnem se. Ali da odaberim da se kontinuirano nečega bojim. Nijem razloga. Nijednog Allahovog vojnika. Nijednog Allahovog stvorenja. A sva stvorenja i sve što ima su Allahova vojska. Nema, kako kažu, apsolutnog zla. Drugo što kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, وَرَجُلٌ, druga osoba koju možemo zavidjeti, tu ima dvije predaje. Kaže, dao mu Allah Kur'an, pa ga on uči po danu i po noći. A u drugoj predaji se kaže, dao mu Allah mudrost. To je otprilike, na neki način možemo kazati komplementarno, to se ulijeva u jednu rijeku. Kome je Allah dao mudrost, dao mu je znanje, zna i Kur'an, zna i sunnet, razumije život, pravilno djeluje. Dakle, osobi kojoj je Allah dao materijalna dobra, treba priželjkivati sebi isto to. Znači, jedino bi, ako bi zavidio nekom, jedino njemu vrijedi. I čovjek kome je Allah Dželešanu dadne mudrost, dadne Kur'an, dadne da ima tu sposobnost da razlučuje stvar, kaže, njemu pozitivno možeš zavidjeti, odnosno priželjkivati sebi taj dar. Ono što je posebno bitno jeste da ovaj hadis, vidite, vrlo je kratak, nema zavisti osim u dvoje. Čovjek kojem je Allah dao materijalna dobra pa i troši u dobro, i čovjek kojem je Allah Dželešanu dao mudrost ili u predaji drugoj Kur'an, pa Kur'an uči po danu i po noći. Čak se kaže u hadisu, u Buhari je taj hadis, kaže čovjek kojem je Allah dao Kur'an, pa uči po noći Kur'an. Pa onda njegov komšija čuje, kaže da Bog do ja onako učim Kur'an ko što on uči. I kaže u prvom dijelu hadisa, čovjek kojem je Allah dao imetak, pa čovjek koji ga vidi kaže, ju, da Bog do, ja lejte mi u titu, da sam Bog do, da je meni dato ko što je njemu dato. Pa da se ja na taj način odnosim prema imetku i prema Kur'anu. Dakle, ovaj hadis Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Resulullaha, nas je naučio vrlo bitnim lekcijama. Najbitnije je da znamo na čemu vrijedi zavidjeti. Nikome nemoj zavidjeti na ljepoti koju mu je Allah dao.
izuzev ako ta ljepota nije korištena i upotrijebljena i zaštićena na način kako to gospodar hoće. Nikome nemoj zavidjeti na vlasti. Kako jedan od velikana kazao svome nasljedniku, kaže, evo ti jedan vasijet, oporuka, dolaziš na vlast nakon meni, kratku rečenicu, laudame li gajrike lema osale i lejke, da je potrajalo drugome, ne bi došlo tebi. Nemoj zavidjeti na materijalnim dobrima, jer je materijalno dobro odgovornost. Odgovornost, kako si ga stekao i odgovornost, kako ćeš ga potrošiti. Ono što je zavist u svojoj samoj prirodi, i to mi nas uči Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, to je prigovor na Božije određenje. I zato je u hadisima navedeno da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Innal hasada ya'kulu al-hasanat kama ta'kulu an-naru al-hataba." Da zavist pojede dobra djela onako kako vatra suho drveće pojede, jednostavno ga nestane. Zašto? Jer umjesto da si zadovoljan s onim što ti Allah dao, nisi zadovoljan. Također, zavist je pokazatelj odsustva svijesti da Allah daje, jer onaj koji njemu dao može i tebi dati. Onaj koji nekom je dao bezbjednost. I mi sada kada molimo Allah, zar nema ljudi koji su, evo, i u ovim nekim iskušenjima vidite ljude koji su sačuvani od toga. Kaj ja rabi, ti koji daješ robovima svojim dajinama. Zašto da zavidim? Jer prigovaram Božijem određenju. Zašto da zavidim? Kad znam da Bog je taj koji daje. Također, zavist je, dakle, bolest koja pokazuje vezivanje za materijalno. I to je najopasnije. I zato je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, onaj koji istinski vjeruje u Allaha i poslanika, da će zavidjeti samo dvijema kategorijama. Onome kome je Allah dao materijalna dobra, bilo koja materijalna dobra, pa i znanje, pa i vještine, pa on to koristi za svoje dobro, za dobro ljudi oko sebe, porodice, svoga društva, i to radi radi dragoga Boga. Kaže se, feseletahu ala heleketihi, pa kaže, troši se, troši svoje vrijeme, svoju energiju, svoj novac, sve ono što mi Allah dao, u onome što je dobro. I drugo, čovjek kojem je Allah dao mudrost, dao mu znanje. I zato mi kao vjernici i vjernice stalno tragamo za znanjem, ne uzimamo ga od svakoga, nego gledamo da naši izvori budu čisti. I čovjek kojem je Allah dao Kur'an, pa ga on stalno uči, stalno se sa njim druži. Ono što je navelo Iblisa da se udali od Allaha je zavist, a stanje koje se pojavilo je bila oholost. To sve dolazi kada se udaljimo od stila života Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ono što su halke hadisa od uvijek bile i druženje sa sahihom imama Buhari jeste približavanje tom stilu života. Da ostanemo na tom putu gdje ćemo biti sretni na ovom svijetu, smireni na ovom svijetu bez obzira na izazove i ako Bog da spašeni na budućem svijetu. Ja molim Allah dželešanuhu da nas počasti time, da nas zaštiti od svakoga zla, da ukloni belaje od nas, da nas počasti čvrstim vjerovanjem da je sve u njegovoj ruci, u njegovoj vlasti. Ja rabi, dao si svojim robovima, pa podaj i nama, ti si najplemeniti prema nama gospodaru onako kako tebi priliči, a ne kako priliči nama i našim grijesima. Molim Allah da vas čuva, ostanite i u stabački mešćid, ostanite u svakoga onoga ko vaša srca vezuje za Allah dželešanu. Ostanite u svakoga onoga ko vaše srce vezuje za Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, vezuje za Kur'an, vezuje za džamiju, vezuje za ono što u istinu ostaje. Ja molim Allaha da nikome ne zavidimo, osim na način kako nas je to naučio Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kada to nije zavist, nego pozitivno priželjkivanje.